Poštovani gledaoci, počinje informativni program televizije Branić. Evo da čujemo za početak kratak pregled najvažnijih vesti. Objavljene su rang liste penzionera koji će moći da besplatno idu u jedno od 25 banja na oporavak. U prostorijama Narodne biblioteke Ilija M. Petrović u Požarevcu održan je seminar o veštačkoj inteligenciji. U četvrtak 7. marta biće svečano otvaranje drugog festivala glumaca amatera Kučevo 2024. Objavljene su rang liste penzionera koji će moći da besplatno idu u jedno od 25 banja na oporavak. Preliminarna rang lista penzionera koji će ove godine biti upućeni na rehabilitaciju o trošku Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje PIO u neko od 25 banja Srbije objavljena je na oglasnim tablama Udruženja penzionera i u filijalama fonda PIO, a za oporavak se prijavilo oko 60.000 penzionera. Prigovori nadležne komisije mogu da se podnesu u roku od 5 radnih dana od objavljivanja rang liste na oglasnoj tabli, odnosno od 4. do 8. marta, objavio je fond PIO. Komisija je dužna da u roku od 5 dana razmotri podnete prigovore, obavesti njihove podnosioce i utvrdi konačnu rang listu korisnika koji su ostvarili pravo na rehabilitaciju. Konačna rang lista će biti objavljena 14. marta, a nakon toga će i prvi penzioneri biti upućeni na banjski oporavak, što se očekuje već krajem marta. Najveće interesovanje vlada za Vrnjačku banju, zatim za banju Koviljaču, banju Kanježu, Sokobanju, Vrdnički termal. U prostorijama Narodne biblioteke Ilija M. Petrović u Požarevcu u petak je organizovan seminar o veštačkoj inteligenciji. Seminar je bio deo stručne obuke zaposlenih okupljajući bibliotekare iz Braničevskog okruga. Izuzetno informativno i interaktivno predavanje pružilo je učesnicima dublje razumevanje ove sve prisutne teme. Predavač Dejana Kavaja Stanišić, informaciona savjetnica iz Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković, uspješno je prenela svoje znanje o veštačkoj inteligenciji. Tokom predavanja istakla je prednosti i mane veštačke inteligencije kao i njenu primjenu u bibliotekarstvu. Kroz predavanje detaljno objasnila osnove veštačke inteligencije i istakla aktuelne primjene u svakodnevnom životu i poslovanju, kao i perspektive razvoja u budućnosti. Tokom seminara učesnici su imali priliku da postavljaju pitanja i diskutuju o različitim aspektima veštačke inteligencije. Razmena ideja i iskustava doprinela je podizanju svesti i boljem razumevanju ove sveprisutne teme. U četvrtak 7. marta biće svečano otvaranje drugog festivala glumaca amatera Kučevo 2024. Mart mjesec u Kučevu biće u znaku drugog festivala glumaca amatera. Pozorište amaterizam u Kučevu postoji još od početka 30. godina prošlog veka sa više pauza u radu. Ljubitelji pozorišne umjetnosti u gradu na Peku na drugom festivalu glumaca amatera Kučevo 2024 imaće priliku da na daskama koje život znače uživaju u 7 predstava amaterskih pozorišta iz Malog Crnića, Beograda, Požarevca, Jagodine, Kostolca, Velike Plane i Rače Kragujevačke. Sve predstave počinju u 20 časova, a stručni žiri izabraće najbolje. Za sve predstave ulaz je besplatan. U četvrtak 7. marta u 20 časova možete pogledati predstavu opštinskog amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Malog Crnića sa predstavom Iza Božjih leđa po tekstu Branislava Nušića, a u režiji Dejana Cicmilovića. Da vidimo kako nas vreme očekuje. Utorak očekuje nas umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom, a obilnije padavine se očekuju na području Kosova i Metohije i na jugoistoku Srbije. Na visokim planinama u ovoj oblasti je intenzivan vlažan sneg. U ostalim krajevima Srbije uz promenjivo oblačnost manja količina padavina. Vetar u kratkotrajnom skretanju na severni i severozapadni, najniža temperatura 4, a najviša dnevna do 16 stepeni. Toliko vremena. Sledi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. Objavljene su rang liste penzionera koji će moći da besplatno idu u jedno od 25 banja na oporavak. U prostorijama Narodne biblioteke Ilija M. Petrović u Požarevcu održan je seminar o veštačkoj inteligenciji.
U četvrtak 7. marta biće svečano otvaranje drugog festivala glumaca amatera Kučevo 2024. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program Naše televizije, mi vam želimo prijatan ostatak dana.